Ženama je neophodno obezbijediti jednako učešće u svim segmentima društvenog života kako bi njihov potencijal dobio puni smisao, a uloga bila prepoznatljivija i značajnija, poručeno je na otvaranju konvencije žena Zapadnog Balkana. Pomenutu konvenciju, koja će trajati do 27. ovog mjeseca, podržalo je i naše privredno društvo Lutrija Crne Gore. Ministarka nauke Sanja Vlahović je kazala je da svako moderno društvo mora poštovati ulogu žene u svim svojim segmentima i da one u njemu ne treba da budu zastupljene samo u vidu procenata i brojki. Ona je navela da strateškim planiranjem svih segmenata društva, interesi, potrebe žena i njihov rad moraju biti prepoznati. Vlahović je kazala da je Balkan posebna regija kojom se treba baviti kada je položaj žena u pitanju, a da je Crna Gora istorijski i kroz književnost i tradiciju gajila kult žene. Prema njenim riječima, u modernom vremenu je potrebno da se pored onih najvažnijih razvije i uloga žene kao profesionalca kako bi ona predstavljala važan faktor u društvu. Sigurna sam da uloga žene u društvu jeste važna, jeste prepoznata, ali mora biti još značajnija u budućnosti. Programska direktorka konvencije Emina Kolarević ukazala je da je Crna Gora prva u regionu kada je u pitanju proces evropskih integracija, ali posljednja u orodnjavanju institucionalnog okvira. Ona je poručila da nije dovoljno samo donijeti zakone koji su u skladu sa međunarodnim standardima, već ih je potrebno u praksi doslovno primjenjivati. Kolarević je rekla da je u Crnoj Gori na čelu političke partije samo jedna žena, a da na najvišim pozicijama izvršne vlasti nije su zastupljene. Od prošle nedelje jedna žena manje pokriva ministarska mjesta. Danas dakle imamo 3 ministarke za razliku od prošle nedelje kada smo ih imali 4. Prema njenim riječima, Crna Gora je na dnu ljestvice evropskih zemalja po zastupljenosti žena u parlamentu. Žene u Crnoj Gori u prosjeku rade 3,5 sata duže od muškaraca dnevno. Samo 9% kompanija je u vlasništvu žena. Žene zarađuju skoro 20% manje od muškaraca. Ministar za ljudska i manjinska prava Suad Numanović rekao je da u 21. vijeku žena postaje vidljiva. Bori se za svoje mjesto i protiv svakog oblika rodne nejednakosti. Žene se, kako je kazao, danas se mogu vidjeti i na nacionalnom i lokalnom nivou, u parlamentu i vladi, za govornicom, kao rječita i moćna figura. Numanović istakao da žene u Crnoj Gori predstavljaju veoma bitan resurs jer one čine 51% ukupnog stanovništva, a više od 60% njih je visoko obrazovano. To govori da imamo obavezu da obezbijedimo jednako učešće u svim segmentima društvenog života kako bi njihov potencijal dobio puni smisao u jednoj demokratskoj državi kakva je Crna Gora. Gradonačelnik Podgorice Slavoljub Stijepović kazao je da, iako je crnogorska istorija dominantno vezana za patrijarhalno vaspitanje, žena je uvijek bila stup porodice i temelj cjelokupne društvene zajednice. Zbog toga žena Zapadnog Balkana moramo prije svega da je posmatramo kroz prizmu bogate, ali istovremeno i turbulentne prošlosti ovih prostora, doživljavamo je i kao borca za slobodu i demokratiju i ne rijetko u današnje vrijeme kao predvodnika privrednog razvoja i kao lidera evropskih i euroatlantskih integracija. Izvršna direktorica konvencije Selena Tasić kazala je da je Crna Gora ove godine 15 godina nakon ratifikacije okončala proces izrade prvog nacionalnog plana za sprovođenje rezolucije Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija 1325 žene, mir i bezbjednost. Ona je navela da se bezbjednost žena, djevojaka i djevojčica dovodi u direktnu vezu sa bezbjednošću čitavog društva. Kako polovina ljudske populacije ostaje nejednaka, ne postoje uslovi za vladavinu prava. Svečanom otvaranju konvencije prethodila je tema dana uloga žene u izgradnji mira na Balkanu, na kojoj su učestvovale Flores Artman, spisateljica i bivša portparolka Haškog tribunala, Jelena Đoković, direktorka fondacije Novak Đoković, Borka Pavićević, dramaturškinje i kolumnistkinje i Gordana Đurović, nekadašnja ministarka evropskih integracija. U tužilaštvu 60% su žene, u sudstvu 55% na rukovodećim pozicijama. Što kaže jedan sudija, ovako off the record, ne pitaj, sve žene vode naše sudstvo. Ali u zdravstvu, recimo, onda u obrazovanju, u svim nivoima obrazovanja, nauci, na akademiji, kod vas u novinarstvu. Specijalna gošća prvog dana konvencije, pored Jelene Đokovića, bila je i Shirine Badi, sa pravom globalno prepoznata boriteljka za ženska prava i dobitnica Nobelove nagrade za mir 2000.